Danas raspravljamo o ulozi vas poljoprivrednika u zelenoj tranziciji. Vaša uloga je iznimno jednostavna. Vi morate nestati. Zašto? Zato jer smetate novoj suludoj ideologiji potpune kontrole nad stanovništvom Europske unije, za koje će u skorijoj budućnosti jedina hrana biti umjetno stvorena hrana, nadopunjena uvezenim kukcima sa istoka. Normalnu biohranu moći će kupovati i jesti isključivo bogati. Rat protiv poljoprivrednika je započeo u Nizozemskoj. Tamo se farmerima temeljem zakona želi oduzeti njihovo zemljište i predati u ruke građevinskom sektoru, jer je navodno poljoprivredna opasna po zemljište i stanovništvo. Oni se ne daju, tako se neće dati ni poljoprivrednici u Hrvatskoj i drugim zemljama Europske unije. Hvala.